Konkretni ciljevi projekta jesu nabavka i ugradnja savremene hidromašinske i elektroopreme na lokalitetu južno od Novosadskog puta u Veterniku i u Stepanovićevu, zatim nabavka elektronskih sondi za daljinsko praćenje nivoa podzemnih voda i izrade elaborata o uticajima plavljenja i smanjenja oticaja od atmosferskih voda sa urbanog područja grada Novog Sada. To je sam početak, sledi, kao što sam rekla, izrada idejnih projekata, glavnih projekata, a tek nakon toga i nekakve realizacije. Ali važno je da smo prepoznali problem, da smo pokrenuli, da se nalazimo na pravom putu, odnosno da smo uključili sve relevantne subjekte i stručnjake u ovaj veoma važan problem. Svedoci smo bili ove katastrofe koja nas je zadesila, nažalost. Razvijanjem prekogranične saradnje Srbije i Mađarske unapređena je tehnička oprema sa ciljem pronalaženja novih rešenja koja bi trebalo da doprinesu efikasnijoj zaštiti od vanrednih događaja kada je reč o vodama. Nisu bitne samo strategije, već i konkretna ulaganja. Mi smo 80 miliona forinti uložili u kupovinu dva bagera koja su vrlo važna za realizaciju studije, a posebno ako napomenem da je slično ulaganje bilo pre više od 30 godina. Kako kažu u Zigu, ovaj projekat predstavlja pionirski poduhvat na teritoriji grada, jer je nabavkom elektronskih sondi unapređeno merenje nivoa podzemnih voda koje je do sada vršeno mehanički pomoću piezometra. Zig je u projekat uložio 57.390.000 evra, dok su odobrena sredstva iz IPA fonda iznosila 325.210 evra. Ukupna vrednost projekta je 1.136.000 evra.